Naučni skup posvećen strategijskom menadžmentu okupio je autore koji se ovom temom bave u svom naučno-istraživačkom radu, a podrazumeva razmenu rezultata, objašnjava dekan Ekonomskog fakulteta. To je istovremeno i prilika da se uspostave kontakti i buduća partnerstva. Ovo je naš tradicionalni naučni skup koji već nekoliko godina unazad održavamo ovde u svečanoj sali gradske kuće. To je prilika da ugostimo naše kolege i poznate autore iz većeg broja zemalja. Želim da istaknem da su ovde sa nama autori iz Rusije, iz Austrije, Kine, Mađarske, Slovačke, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije i drugih zemalja okruženja i naravno naši autori iz Srbije. Docent sa Ekonomskog fakulteta u Subotici Nemanja Berber predstavio je svoj rad koji govori o upoređivanju procesa između našeg menadžmenta ljudskih resursa i onog u Evropi. Na osnovu prikupljenih podataka možemo preporučiti domaćim kompanijama kako da unaprede svoju praksu u ovoj oblasti, objašnjava naš sagovornik. Taj rad je upravo poređenje naše prakse i prakse zemalja centralno-istočne Evrope, odnosno zemalja koje su prošle sličan put razvoja kao i Srbija, poput Češke, Poljske, Slovačke, Mađarske, Rumunije, a koje su sada već dostigle jedan viši nivo razvoja i naravno ne samo razvoja u ekonomskom smislu, nego i razvoju u smislu menadžmenta i organizacije, tako da na bazi tih poređenja mi možemo da vidimo gde mi to odstupamo, šta radimo dobro, šta bismo mogli da unapredimo i bukvalno da preporučimo neke stvari i neke prakse našim menadžerima u kompanijama. Ovakvi naučni skupovi su za fakultet izuzetno bitni, a mi u Subotici ostvarujemo veoma dobre rezultate na njima, zaključuje dekan i dodaje da će i u budućnosti nastaviti sa tradicijom organizovanja ovog simpozijuma.